Pazova grad, šta građani dobijaju, a šta gube. Naziv je tribine koju su organizovali neformalna grupa pazovački aktivisti i informativni sajt Pazova.org. Pokušavamo danas da naše sugrađane informišemo, da odgovorimo na neka njihova pitanja koja sigurno imaju i da im dozvolimo da i oni iskažu svoje mišljenje povodom ove teme. Pred 30-ak građana predstavnici opozicionih stranaka i pokreta su iznosili argumente u kojima se više zalažu za koncept od tri posebne opštine. Sigurno da ima i dobrih i loših stvari u tome i mislim da će danas biti dosta stvari kristalizovano šta je dobro, a šta loše. Dakle, postoje argumenti i za i protiv, iz tog razloga smo bili uzdržani. Ja smatramo da generalno se ne dobija mnogo, a da se mnogo više gubi. Ja sam došao u ime pokreta za opštinu Nova Pazova da iznesem stav građana Nove Pazove, da smatramo da Nova Pazova bude samostalna opština, da treba postojeća opština se podeli na tri dela i da se oforme tri samostalne opštine, znači Nova Pazova, Stara Pazova i Podunavlje. Neke od prisutnih građana je zanimalo koja bi naselja pripala kojoj opštini po dobijanju statusa grada sa tri opštine. Vodom imamo četiri naselja, da li bi sva četiri pripala jednoj opštini i gde je bilo sedište? Ako bi recimo, možda su najrazvijeniji Novi Banovci, a oni su na periferiji, odnosno na Surdu. Znači, bilo bi centralno mjesto Stari Banovci, da bi se svi složili teško. Onda, šta bi pripalo Novoj Pazovi i šta Staroj Pazovi? Nova Pazova računa da je pripadno Vojka i Črnješevci, ali oni ne žele da odu tamo i hoće da budu Stare Pazovi. Da podsjetimo, odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su u decembru prošle godine usvojili inicijativu da opština Stara Pazova dobije najviši nivo u lokalnoj samoupravi, što znači i veće nadležnosti, obrazlagao je tada ovaj predlog predsjednik opštine Stara Pazova. Kao grad, naravno, imamo bolji budžet i veća sredstva na raspolaganju da stvaramo uslove za bolji život naših građana. Viši status dobile bi i mnoge institucije. Navešćemo primjer samo PIO fonda, ima ih više poreske uprave i tako dalje. Sa statusa odelenja podižemo na nivo status filijale. U međuvremenu inicijativa je dobila sve pozitivne ocjene nadležnog ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu Vlade Republike Srbije, što je potvrdio Ivan Bošnjak, državni sekretar u pomenutom ministarstvu, a iz kabineta predsjednika opštine saznajemo da je cilj rukovodstva lokalne samouprave da u međuvremenu pokrene realizaciju preostalih investicija u infrastrukturu i projekte koji će Staropazovačkoj opštini i u praktičnom smislu opravdati buduće zvanje grada.